Ambulanta u okviru tadašnje dve valjaonice 2000. godine prestala je sa radom. Tačno posle 20 godina je ponovo otvorena. Odgovorni i u valjaonici Bakra i u Impulse Valu odlučili su da posvete izuzetnu pažnju zdravlju zaposlenih. U sklopu toga izvršili smo veliki broj građevinskih radova i napravili nove sanitarne čvorove prvenstveno u proizvodnji. Radimo na velikom projektu, odnosno sprovodimo veliku investiciju poboljšanja uslova rada i izgradnje ventilacionog sistema, naročito u delovima gde su teži uslovi rada u valjaonici Bakra. U obe firme kažu da će nastaviti i u narednim godinama da investiraju i ulažu kako bi što više zaštitili zdravlje svojih zaposlenih i doprineli poboljšanju uslova rada. Proveli smo veliki jedan test zdravstveni, odnosno pregled sistematski svih naših zaposlenih. Ispostavilo se da je oko 7 ljudi u zadnjem momentu praktično spaslo život sa tim pregledom i doneli smo odluku da će svake godine svim našim radnicima biti omogućeno i plaćeno da idu na detaljni sistematski pregled. Pored usluga iz oblasti opšte medicine, ambulanta će pružati usluge preventivnih pregleda i usluge prve pomoći zaposlenima u slučaju povreda na radu. Zdravstveni centar Užice opredelio je kadar, a Ministarstvo zdravlja je odobrilo prijem mladih lekara i sestara. Ja sam primio u okviru zdravstvenog centra u vreme vanrednog stanja 145 zdravstvenih radnika, 34 doktora i ostatak su više i sa srednjom medicinskom školom. Ambulanta je opremljena najsavremenijom medicinskom opremom i nameštajem. Sve što je potrebno na primarnoj zdravstvenoj zaštiti, od savremene opreme mi to sada imamo. Sve je novo kupljeno. Jedna stvar nije uneta u taj prostor da nije urađena onako osmišljeno i da nije savremena tehnologija. U početku ambulanti će raditi samo jedan lekar u smeni od 9 do 17 sati i dve medicinske sestre. Ukoliko se broj pacijenata poveća, uvešće se radi i druge smene i bit će primljen još jedan lekar. Ambulanta ostaje u sastavu Zdravstvenog centra Užice sa kojim će se potpisati ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji.